Ispravnost autobusa i vozača je možda najvažniji faktor na osnovu koga đačka ekskurzija može biti ocenjena uspešnom. Prošle godine saobraćajna policija je u Srbiji pregledala više od 14.000 autobusa za prevoz učenika na ekskurzije i iz saobraćaja isključila 13 zbog tehničke neispravnosti i 10 vozača zbog alkoholisanosti ili umora. Šta kažu podaci za opštinu Stara Pazova? Tokom 2015. godine policijskoj stanici Stara Pazova prijavljeno je 119 ekskurzija i tom prilikom je pregledano 173 autobusa. Retko, skoro nikad se ne dešava da se neki autobus ili vozač isključi iz saobraćaja. U praksi se to nije desilo, međutim šta kažu propisi ukoliko se utvrdi neispravnost pred sam polazak? Ukoliko se tako nešto desi, taj vozač, odnosno vozilo, neće biti upućeni na ekskurziju, bit će zamenjeni, a ukoliko se kod vozača utvrdi prekršajna odgovornost, on će biti kažnjen po zakonu o bezbednosti saobraćaja. Naša kamera ispratila je polazak đaka osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima na dvodnevnu ekskurziju na Zlatibor. Direktor škole Boško Milojević kaže da su pripreme sprovedene kako treba. Smatram da smo obavili sve ono što je po pravilniku o izvođenju ekskurzija predviđeno i smatramo da će proći sve u najboljem redu. 9 godina koliko sam ja direktor nismo imali ni jedan slučaj da autobus bio tehnički neispravan, da je vraćen ili eventualno da vozač nije bio psihofizički sposoban da vozi decu. Šta podrazumeva kontrola vozila i vozača pre otpočinjanja prevoza? Proveru tehničke ispravnosti vozila, što policijski službenici utvrđuju uvidom u dokumentaciju koju svaki vozač dužan da pokaže na licu mesta, zatim proveru opremljenosti vozila vizualnim pregledom vozila. Svaki autobus koji je starosti do 5 godina treba da ima 6-mesečni tehnički pregled koji pokazuje na uvid, a vozila koje su starije proizvodnje moraju da imaju 5-dnevni tehnički pregled. Također svaki autobus mora biti opremljen tablom koja označava da se autobusom prevoze deca koja su postavljena na prednjoj i na zadnjoj strani autobusa na vidnom mestu. Također utvrđujemo da li postoji dovoljan broj sedišta za sve učenike i prateće osoblje i koliki je broj zapravo sedišta u autobusu po saobraćajnoj dozvoli. Roditelj sa kojim smo razgovarali podržava kontrolu. Imao sam baš što tiče toga loše iskustvo, pre 10 godina sin je trebao ići u Češku sa folklorom. Vratio sam ga iz autobusa zbog toga. Vozač uzao flašu piva, pije i rekao dijete moje za ruku i kući, niko nije otišao na kurđu. Pa lijepo je, treba da pregleda se autobus i vozač da se vidi, znači ipak voze djecu. Inače, jedna od mera koja proističe iz pravilnika o ekskurzijama je i zabrana prevoza đaka noću od 22 do 5 časova.